meni presecaju put uvek čoveka dva. Jedan je zaljubljen u me, drugoga volim ja. Jedan mi dade prolećni dah sreće, što večno ode u nepovrat, drugi mi dade život sav, ne uzvratih mu ni sad. I svaka je žena između dvoga, u ljubavi ljubljena čista. I jednom u 100 godina se desi da se to dvoje spoje u isto.